kaže Allah Đelešanuhu, وَلَا تَقْرَبُ زِنَا, nemojte se približavati blud. Slušao ste ovaj ajet, vjerujem, puno puta na predavanju. Allah Đelešanuhu ovdje, to je period Mekke, ne kaže nemojte bludničiti. Ne, nemojte se približavati. I vjerujte, braću moje drage, koliko je ljudi koštalo, dobro ih je koštalo nepoznavanje ovog ajeta. Na četiri mjesta u Kur'anu Allah Đelešanuhu kaže وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ شَيْطَانِ, nemojte slijediti šejtanove stope. Sve što vodi bludu, reži, Facebook, lav na Allahovom putu, a tamo lavica na Allahovom putu. Sestro, selam aleikum, svaki dan samo hadis dana da ti pošanim. Zakela hajr, brate, Allah te nagradio. Brate, Allah te nagradio. Ti nisi lav, ti si tiger, čovječe. E, tri dana ide hadis dana. Četvrti dan već ide, sestro, odakle si? I onda gotovo. A šta je rješenje? Ne privatam prijateljice na Facebooku. I završeno. Znači, tu su stope šeitanove. Zato ja sam sinoć navodio, ovdje ima malo starije raje, prije rata je bio jedan crtani stripi. Neki ga ovi mlađi ga ne znaju sigurno, ali stariji znaju. Taj stripi se samo smio. Šta god vidi, uvijek se smije. E sad vam se šeitan smije čovječanstvu ko stripi. On kad vidi kako se igra sa našom braćom, pod danim znacima, praktičarima vjeri, kako oni lako padaju na njegove udice. Lavica na Allahovom putu, suze tevhida, muvahid, muđahid, ti sada vidiš ti nadima kak rupi, ne zna sufaru, ne zna šta kvari abdest, ali je to. Omer ibn Hatab ima sad, ima i on svoj Facebook, Halid ibn Veli, Ebu Hanifa, nima sve paša. Znači, braću moja, evo nekoliko stvari. Čuvat svoj pogled. Pogled je otrovna strelica šetana od koje počinje sve. Jest teško, tobe javim. Svako je volio hodat po cestu i gledat. Visoka, mršava, tanka, debela. Paša, ali kad dođeš kući, zažmiriš, one skaču pred tobom. Kreneš, klanjaš, takšam ti teraviju. Klanjaš, baci. Šta je, kaže, ma nemam pojma, predam mu skaču. E, šta je bolji? Odreš. Ne gledaš i klanjaš, akšam, tri rekiata non stop. Ali kad razgledaš, paša, non stop ti je Ramazan, uvijek si u teradi, uvijek dva, uvijek sedi i sežde činiš. Šta je, kaj nemam pojma koliko sam klanio. Znači, pogled čuvaj. Bez obzira novine, filmovi, serije, na ulici, sestre, Facebook, čuvaj pogled. Nakon toga, čuvat se filmova, čuvat se serija, čuvat se muzike, čuvat se alkohola, čuvat se rukovanja sa ženama, dopisivanja sa ženama, privatanje žena na Facebooku i od strane žena privatanje muškaraca na Facebooku, osamljivanje, ašikovanje i tako dalje. Sve te stvari vode blud. Kako je teško, nekad mene stomak zaboli, Allaha mi zaboli me stomak, kad mi dođe brat i sestra koji praktikuju vjeru i onda mi kažu krenuli smo gdje ne treba pa smo počinili blud. U islamu nisu oni prečinili ga u džahilijetu, već muslimani preko Facebooka upoznavanje i završe u bludu. I onda nazove Safeta ili nekog drugog, šta ću sad? Znam ja šta bi ti rekao šta ćeš sad, ali neću da reknem. Zato vam kažem, Allah vam dao svako dobro, teška su vremena. Čuvajte se, Allah Đelešanuhu ne kaže, nemoj činit blud, ne približavaj mu se. Muško i žensko, to je šta? Benzin i vatra. I da istrpaš u istu prostoriju, kaže ništa, nek se ogrije benzin od vatra. Hoće, bit ćeš paša što prozori izbijaju. Neka mi aškujemo islamsko aškovanje. Koje je islamsko aškovanje? To je ono isto islamsko aškovanje koji islam, bosanski islam. Nema bolan islamska muzika, ima kao islamska muzika. Ja se jednom vozim s jednim Turčinom u taksiju u Istanbulu, muzika, samo što prozor ne ispadne, rekao, pašan, ne znam nijedan jezik osim arapski.
Rekao, muzika moraš to ikako zamotat. O, kaže, vidi on, sad će te muzika islamu. On okren dugme kad tamo one violine, one kuguna su one ilahije. Cinu, ninu, isto, hajmo sad, veko ne znam ti nijedan jezik da mu objasnim da i to haram koji ovo drugo. Nema muzika islamska, nema muslim, nema islamsko aškovanje, nema to. Kako se čuvati bluda? Prvenstveno jačanjem imana. Spoznajom Allaha Đelešanu, da te Allah vidi i čuje i da ćeš njemu račune polagat. Jačanjem stida. Pazite, stid jest urođeno svojstvo, ali se može jačat. Islamski učenjaci kažu da stid jest urođen, ali se može jačat. Druženjem sa čestiti, čitanjem Kur'ana, čitanjem Sirije, čitanjem događaja ashaba, čovjek izgrađuje stid. Također, stupanje u brak, čuvanje pogleda, izbjegavanje kontakta sa ženama, odnosno strane žena, izbjegavanje kontakta s muškarcima, osamljivanje, pazite na društvo, što više ibadeta i tako dalje.